Povodom obilježavanja 25. novembra Međunarodnog dana borbe protiv nasilja nad ženama, grupa učenika Srednjoškolskog centra Milutin Milanković u Milićima osmislila je i snimila amaterski film pod nazivom Femicid, kojim su željeli probuditi svijest svojih vršnjaka da ne ćute i ne trpe bilo koji oblik nasilja. Scenarijo za film napisala je učenica 4. razreda Amina Ahmetović. Pristala sam da radim na ovom projektu, najprije zato što je to projekat kod moje razrede, moram istaći zato što mi se dopala njena ideja i ta zamisao da treba više da govorimo o femicidu koji svakako danas jeste ogroman problem. Mi u našem filmu zapravo i prikazujemo taj problem današnjice i mislim da nosi jednu lijepu i jaku poruku da ne mora svaki kraj da se završi smrću, uslovno rečeno. Gdje ste, da kažem, crpili ideju za pisanje scenarija? Pa rekla bi ono što sam rekla i u našem podcastu koji smo mi zajedno snimali, da je na moju maštu uticalo više faktora. Ja volim kazati da ja volim gledati filmove i serije, da volim čitati knjige, pa tako da mislim da svi ti faktori utiču na maštu jedne osobe. Učenicu Anju, koja u filmu trpi nasilje od svog partnera, glumi srednjoškolka Mihajla Đurić. Ona kaže da je kroz film prikazan život tinejdžerke koja je žrtva nasilja. U suštini, u početku filma Anja se osjeća kao normalna tinejdžerka i ona vremenom prolazi kroz to nasilje i shvata da niko ne bi trebao da njenu slobodu ometi. I ona tako na kraju filma dolazi do toga da ona shvata da njen momak ne smije da vrši nasilje nad njom i da bi ona trebala da bude uopšteno slobodna i da oboje zaslužuju slobodu i mir. Koji oblici nasilja su ovdje predstavljeni? Imamo i psihičko i fizičko prilike. Pa u suštini da, ovdje su predstavljeni i psihičko i fizičko nasilje, pritisak. Koliko u školi učite o femicidu, bila je neka prezentacija u filmu? Spominje se, evo ove godine upravo izveli smo, dijelili smo ruže na centru, gledali smo taj film o femicidu, radila se anketa, tako da pominje se u školi uopšteno. Profesorica sociologije, filozofije i demokratije u Miličkom srednjoškolskom centru Gordana Čalmić kaže da je ideja o snimanju filma potekla od saznanja da u Bosni i Hercegovini državni zakon kao ni krivični zakoni entiteta ne tretiraju femicid kao posebno krivično djelo, nego su ova krivična djela obuhvaćena zakonskim odredbama koja se odnose na ubistva kao i onima gdje se navodi da je djelo iz mržnje i ono koje je počinjeno zbog rodnog identiteta. U krivičnom zakonu postoji termin krivično djelo nasilja u porodici, ali se često tretira kao prekršaj, pa je i to jedan od razloga zbog kojeg žrtve često ne prijavljuju nasilje jer su kazne blage, čak i blaže od onih koje zakon predviđa, naglašava profesorica Čalmić. Nasilje nad ženama nema neku krivičnu pozadinu, to jeste da počinioci ne odgovaraju, nego se to smatra samo kao prekršajem. I onda kroz ovaj projekt u sedmu sam pričala sa učenicima šta bi mi mogli da uradimo vezano za to pitanje. On su predlagali neke skečeve da se pravi i na osnovu toga mi je došpala ideja da bi mogli da snimimo jedan kratki film, jedan kratkometražni film sa učenicima i tako da sam predložila tu ideju. Oni su odmah prihvatili i zahvaljujući njima mi danas kao škola imamo jedan film, šaljemo jednu jaku poruku. Nije bitno kako je film ispao, kako smo mi glumili i sve ostalo, nego je samo suština u toj poruci koju su učenici poslali, a to jeste da svaki vid nasilja, posebno nad ženama, treba da se prijavi, a ono najbitnije što smatram i kao žena jeste da ne smijemo da trpimo nikakav vid nasilja. Da li je to fizički, psihički, bilo koji vid, trebamo odmah da prijavimo, jer ako se mi za sebe nećemo izboriti, ne znam ko će drugi, jer evo vidimo, kao što sam već spomenula, u našem zakonu nema da je to krivično djelo kad se desi nasilje nad ženama, nego se smatra da je to jedan prekršaj. Ovo je jedan apel, jer mi vidimo da svaki dan se desi neki vid nasilja, a evo statistika kaže da u
bar 10 žena u toku jedne godine na prostor Bosne i Hercegovine bude ubijen, što je stvarno alarmantno stanje, jer mi trebamo da budemo voljene od strane svog partnera, a ne da budemo ubijeni. I nadam se da smo podigli svijest naših građana, učenika, prije svega učenika, jer ovdje se govori o tom, da kažemo, početničkom vidu nasilja koji se dešava svakodnevno. U kreiranju filma učestvovalo je 10 učenika od prvog do četvrtog razreda, a montažu istog uradio je profesor Željko Nikolić. Kaže profesorica Čalmić i napominje da je 25. novembra počela kampanja 16 dana aktivizma protiv rodno zasnovanog nasilja. Kampanja traje do 10. decembra kada se obilježava Međunarodni dan ljudskih prava, a u tom periodu film Femicid biće prikazan još nekoliko puta miličkim srednjoškolcima. Film je dostupan i na YouTube kanalu Srednjoškolskog centra Milutin Milanković Milići. Magic Info, aktuelnosti iz regije Birač.